Program obilježavanja dana oslobođenja Šida počeo je sednicom Sugnora, a zatim su položeni venci na grobnicu pod Petokrakom i pored spomen ploče na zgradi kulturno-obrazovnog centra. Među delegacijama su bili i predstavnici opštine Šid, a član opštinskog veća Mita Avramov o danu oslobođenja kaže: mi smo se borili protiv fašizma, to je bio najveći drugi svjetski rat posle prvog, jel? Borba je bila istrajna, gubici su bili veliki što se tiče i civile i vojnika, i kažem, daj Bože da se to više nikad ne ponovi, ali bojim se da se fašizam ponovo budi, da je to krenulo padom Berlinskog zida, i danas na 75 godina u Varšavi, kada je održan memorijal o 75 godina fašizma, ni jedna zemlja koja je bila stradalnik u borbi protiv fašizma nije bila pozvana, nego su bili sve zemlje, upravo one koje su učestvovale zajedno sa fašizmom u nekoj njihovoj borbi. U sali opštine Šid prigodnim rečima su se obratili predsjednik Subnora Šid Jovica Stepanić i predsjednik Skupštine opštine Velimir Ranisaljević, a govorio je i Gavrilo Vinčić, preživjeli učesnik rata. Dočekali smo dan da se podsjetimo na ko daleku prošlost. Pre 75 godina je Šid i opština Šidska dočekali slobodu. Bile su to velike borbe za oslobođenje grada Šida, jer su Nemci imali nameru da zatvore liniju između Šida i Tovarnika. I došlo je do velike borbe da su 12 divizija od Dunava do Save imali veliku operaciju sa Nemcima, iako su oni bili nadmoćniji, u srce bije oružje, ne bije nego srce u junaka. Prigodna recital izveli su učenici Šidske gimnazije i šidski pesnici Slobodan Cvitković i Đurica Edelinski, a sednice su prisustovale i delegacije iz ostalih sremskih opština. Sa skupa je upućen i prigodna poruka mladoj generaciji, kaže Novka Runtić iz Subnora Martinci. Pa mladoj generaciji treba da ostavimo ovo u nasljeđe, da i oni obeležavaju isto na ove naše datume. Ovo je veliki dan, dan oslobođenja. Znamo da je 4. Martinci su oslobođeni, Bikić Do, Molovin, Erdevik, I druga mjesta. Znači sva ova mjesta su oslobođena 4. a evo Šid je 6. decembra. Danas je bio divan program. Obeležavanjem 6. decembra, dana oslobođenja Šida, završen je program obeležavanja ovih datuma u ovoj godini u sremskim opštinama.